potpuno degutantno je zalaganje stranaca raznih ambasada od američke, britanske, pa i onog smotanog austrijskog ambasadora koji pokušava da igra nekog važnog piona ovdje u Bosni i Hercegovini, koji govori o tome kako Ustavni sud neprikosnoven i da on može sve da uradi. Jeste to institucija Dejtonskog sporazuma, ali ona koja je modelirana od strane stranaca na način kako je modelirana i da može da odlučuje o svemu i svačemu. A kad bi sada pitali te velike demokratske zemlje, kako je Britanija, Austrija, pa i Sjedinjene Američke Države, da li je moguće da neki sud odlučuje o pitanjima koji su se riješili čak prije njegovog osnivanja? Jer da vas podsjetim, Ustavni sud Bosne i Hercegovine uspostavljen Dejtonskim sporazumom 1996. godine, a Republika Srpska je nastala 9. januara 1992. godine. I sad Ustavni sud koji je formiran 4-5 godina poslije odlučuje o tome šta se desilo prije. Ima li gdje u svijetu i jedan sud koji je retroaktivno odlučio o bilo čemu? I šta, sad mi ovdje treba da kažemo američka ambasada je ko pravo, nije u pravu. Što? Zato što iza nje stoji Amerika, pa ne stoji 100 Amerika. Nije u pravu. Jer ne možete da prihvatite tu logiku koja važi za njih, a za nas ne važi. Kako je moguće da Ustavni sud odlučuje o pitanjima 6 godina prije koji su se dešavali i da to kao bude legitimno? Naravno da nije legitimno. I ne možemo da prihvatimo takvu legitimnost. Ako neko hoće u federaciji, to je neka druga priča. Dakle, u svemu ovome veoma jasno ću reći da mi nemamo namjeru da odustanemo od ovog referenduma, on će biti proveden 25. Mi imamo resurse, imamo logistiku, imamo zakonsko uporište, ustavno uporište, demokratska načela koja važe svagdje u svijetu.